فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجد. Sljedeće pitanje, deveto, kaže: da li čovjek ima grijeh ako mu se javi, ako mu se javi potreba za puštanjem vjetra dok uči Kur'an, ili zikri pa pusti vjetar i onda nastavi sa tim ibadetom? Malo neobično pitanje, tu je tekst pitanja. Vjerovatno ovdje osoba uzima to da učenje Kur'ana bez abdesta, da nema smetnje, da je dozvoljena. Uglavnom, znači odgovor na ovo pitanje je bio da nema griha u tome, naravno, nema griha, recimo osnova, naravno, ako to nenamjerno se desi, da pusti vjetar, da naravno da nema griha u tome. Međutim, ako namjerno hoće da pusti vjetar, znači tad bi trebao prestati sa učenjem Kur'ana, ili čak možda čak da odloži Kur'an i da, znači, da promijeni mjesto, znači zbog edeba ophođenja prema Kur'anu, zbog lijepog ophođenja prema Kur'anu, da na takav način to uradi. Dok zikri ne ulazi u to, zikri na drugom stepenu, jel? A naravno je ispravni stav da nema smetnje da se uči Kur'an bez abdesta, jer nema vjerodostojnog šerijatskog teksta koji zabranjuje učenje Kur'ana bez abdesta. Dobro, to bi otprilike odgovor. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.